Pitanje je da li je sudni dan povezan sa dolaskom Isa alejselam. Obično se misli da ima Mahdi pojaviti na zemlji i Isa alejselam on će sići sa nebu i onda oni zajedno voditi neka akcija za islam i tako obično se misli da oni će voditi neki ratovi i dobit će pobjeda za islam i poslije brzo će postupiti sudnik dan. I ako mi čitamo časni Kur'an i hadis vezane taj tema, prvo mi smo već prije objasnili da Isa alejselam on ne umro prirodnom smrću i ovo vjerovanje potpuno protiv časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da neki poslanik tjelesno živi na nebu. Dobro, ali ovo što imaju vjerovanje da poslije 30 godina ili 40 godina kada oni sredi sve stvari, kada oni donesi neka revolucija, kada oni napravi ljudi vjernici i onda Allah odluči da treba da se uništi svi ljudi. I taj stvar je isto potpuno pogrešno, zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio da sat ili sudnik dan će doći kada budu najgori ašraru nas, najzlonamjerni ljudi budu u svijetu. I Imam Mahdi ali Isa dođe i napravi svi ljudi muslimani i onda Allah naredi da oni treba da budu uništeni ili da budu sada završeno sve. I na druge strane poslanik kaže kiamat će biti kada budu najgori ljudi. I da li u rok 30-40 godina Imam Mahdi pravi ovi vjernici toliko brzo da oni su pokvari. I na drugo, časni Kur'an kaže ti stvari koja donesi korist, dobri stvari ostanu. Va amma ma yanfa'u nasa fa yamkusu fil ars. Surat Ar-Rad, 13. sura, 18. ajet, Allah kaže, a ono što koristi ljudima ostaje na zemlji. Da li može da Allah otkloni ovi vjernici koji obožavaju Boga, da oni su korist za ljudima? I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio za svog dolazak i rekao prvi 3 stoljeće su dobro vrijeme za islam. Rekao najbolje je khairul karni summal lazina yalunhum, najbolje stoljeća je moja, onda druga, onda treća i poslije će početi da se širi mrak i ljudi će početi da idu dalje i poslije opet kada dođe Imam Mahdi, običani Mesija, i prema Ibn Mađa knjiga hadis se govori Mahdi i Isa je jedna osoba i poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio da taj pobjeda neće biti kroz ratova, nego on govorio za dolazak Dajjal, za neka velika sila koja će biti protiv Boga ili Božje planovi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i tada Allah će slušati dove od običanih Mesija i kroz dove Allah će podariti pobjeda za muslimana. Ne, ovo se piše u Muslim Kitabul Fitan, knjiga 41. i hadis broj 7015. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah će objaviti običani Mesija, on će dobiti objava i Allah će reći treba da dobiš sklonište kod brda
I onda Allah tako kroz njegovi dove Islam će dobiti pobjeda, Islam će širiti, većina ljudi će primiti Islam i poslije jedno vrijeme nastaviti tako da ljudi mirno živi i kada prođe taj period opet plako se pokvariti i onda će postupiti kiamat. I onda Allah će odkloniti ovi sve ljudi. Zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kiamat ili sudnik dan ili smak svijeta će postupiti kada budu najgori ljudi u svijetu. I zato ovo je potpuno pogrešno da nakon 30-40 godina odmah će postupiti kiamat. Za Isa alejhisselam isto se kaže i časni Kur'an va innahu la ilmu lis-sa'a sura Az-Zukhruf 43. sura i 62. ajet. To znači a u istinu je on znak sata. Časni Kur'an kada govori za sat onda treba da razmislite u tome da li časni Kur'an govorio samo za Isa alejhisselam ili govorio za neki drugi poslanik isti ovo riječi. I kada mi gledamo i časni Kur'an govorio za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isti riječi. I kako Allah kaže iktarabati saatu van shakal kamar surat al-Kamar 54. sura 2. ajet saat se približio i mjesec se rasipio. Kaže se jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa prstom ovako je pokazao i ovo prema mjesec i svi su gledali mjesec kao dva dijela. Ovo možemo neki drugi put pričat ćemo o tome šta je bio ovo čudo u tome i kako se to dešavao. Ali Allah kaže sat se približio i šta je dokaz za sat? Allah kaže mjesec se rasipio. I sada 1400 već su prošli od dolazak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i još nije pojavio taj sat kako se rečeno. I sat se koristi ako mi čitamo objašnjenja od stari olome i ovi arapski leksikon, tafsir, objašnjenja od olema, od prošlost, onda oni kažu za sat znači revolucija, sat znači velika promjena u svijetu. Zato šta radi sat? Kada se postupi sudnik dan, šta se dešava? Odjednom Allah otkloni svi ljudi koji su postojali na zemlji i isto se rodi na novom. Zato se kaže kada bude smak svijeta svi ćete opet biti, dobit ćete život. I zato kada se kaže sat, ovo bude kao proglas za smrt, a isto vrijeme bude proglas za život. I zato kada dolazi veliki poslanici kao poput časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili Isa alejhisselam, onda je Allah koristio za taj riječ kako je bio rečeno iktarabati sa van shakal kamar, sat se približio i mjesec se rasipio. To znači ostali nacije oni su bili kao mrtvi i ovo sa dolazak poslanika Allah ni podario ponovo život. Zato što kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u svijet se vladao nemir i nered, kako časni Kur'an govori zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
zbog oni zala koje su ljudi zaradili svojim rukama, nered je zavladao kupnom i morom. Surat Ar-Rum, 30. sura, 42. ajet. I ovdje se govori, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio, svugdje je bio nered među ovim nacijama koji su imali Božje riječi, Božje objava, knjiga, i ovi nacije koji nisu imali, svugdje je vladao nered. I onda šta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem proglasio? Allah kaže: o vjernici, kada je poslanik vama pozove, kada vas poziva da vam dadne život, vi treba da odgovorite na njegov poziv. Vi treba da budete poslušni. Kada on vas poziva, zašto bi pozvao? Allah kaže da vam dadne život. To znači ovo bude taj revolucija što je bio povezana sa časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao: ana vasatu kahaten, ovako pokazao dva prstin. I ovo je Muslim, Kitabul Fitan, knjiga 41, hadis 7049. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ja i sat su ovako povezani zajedno. Sada vi vidite koliko ima mjesto, prazno mjesto među dva prsta. Prvo prst su svoji prst od jedne ruke, onda su dvije koje su zajedno. To znači nema neko praznina, da neko misli da ovdje ima mjesto. I tako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govorio ja i sat kahatene, ali ako je rekao za Isa alejhi selam i sa dolazak Isa alejhi selam je povezani sat, to ne znači taj sat koje ljudi obično misli kao smak svijeta, nego to znači velika revolucija, velika promjena koja treba da on donesi. Inače, kao smo prije rekli, ovo vjerovanje za poslije dolazak Isa za 30-40 godina odmah postupa kijamat, ovo je protiv drugi hadis na koje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ovo sudnik dan ili smak svijeta će pojaviti kada bude ašraru nas, kada budu najgori ljudi u svijetu. I imam Mahdi i običajni Mesija, kada donesi ta revolucija, to ne može da odmah se ovo dešava, nego neko kasnije vrijeme. Kao sam dao primjer za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah kaže da on je sat je približilo kada je poslanik došao. I on rekao: ja i sudnik dan smo zajedno. I to još nije pojavio. I tako Allah kada pošalji poslanike, onda oni koji su vjernici, oni ostanu u svijetu. Mi vidimo kroz dolazak svakog poslanika. Hazrat Nuh alejhi selam dolazio i oni koji su bili nevjernici, oni su otopili. Ostali samo vjernici. Isto kada čitamo časni Kur'an kako Allah kaznio narod od Lut alejhi selam ili od Hud alejhi selam ili Šuajb i ostali poslanici, svaki put vjernici su ostali živi, zdravi i nevjernici su bili potopili ili bili su ubijani kroz zemljotres ili razni vrsti blaja. I zato Allah kaže: mi ne kažnjavamo dok ne pošaljimo poslanike da upozorimo. To znači prvo dolazi upozorenja i onda Allah kazni. I šta se tiče naš voljeni časni poslanik Khatamun Nabijin Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, on donio jedna velika revolucija u svijetu, donio velika promjena u svijetu. Običajni Mesija alejhi selam kaže: jedan
neobičan događaj se zbio u pustinijama Arabije, kada su stotine hiljada mrtvi postali živi za nekoliko dana i oni koji su generacijama bili pokvareni poprimili su Božju boju. Slijep je progledao i jezici nijemi su počeli da govore sa Božjom mudrošću. Takav prevrat se odjednom dogodio u svijetu kakav ni jedno oko nije prije vidilo, niti je uho čulo. Da li uviđate šta je ovo bilo? Sve ovo je bilo postignuto molitvama u toku noćne tame onoga koji je bio potpuno izgubljen u Boga. Potpuno izgubljen u Bogu, što je stvorilo odjek u svijetu i jasno pokazalo tako čudne stvari koje su bile nemoguće od strane te nepismene, bezpomoćne osobe. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi biadadi hammihi wa ghammihi wa huznihi li hazihil ummata wa anzala alaihi anavara rahmataka ilal abad. O Allahu, spusti blagoslove i mir na njega i njegove sledbenike u umiru njegove brige i patnje za muslimanski ummet, narod Islama, i prospi na njega svjetlo tvoje milosti za uvijek. Amin. Ruhani Khazain, tom 6, Barakatu Dua, strana 10 i 11. Tako, ovo treba da vama bude jasno. Sad, ovo riječ dolazi na više značenje, ali kada je ovo koristen za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i za Isa alaihi salam, ovdje jedino prevod može da bude kao velika promjena u svijetu i ne neki drugi značenje kako obično ljudi misli da Isa dođe i odmah poslije treba da postupi sudnik dan ili kijamat. Doslovno ovi objašnjenje su potpuno pogrešno i kao sam dao primjer za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i prije 1400 godina on pojavio i on koristio isti termin, isti riječ za sebe i jedino možda da bude ovo kada je poslanik rekao ja i sato kahaten, to jedino možda bude značenje još bude da je njegova poruka ostati do sudnjeg dan. I to Allah zna kada će biti taj sudnjeg dan. Ali prije toga mi u tome mi imamo vjerovanje da Islam će navladati, Islam će dobiti pobjeda, ali kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ta pobjeda neće biti kroz ratovi ili kroz neki drugi način sa silom, nego sa molitvom, sa dovom i inša Allah kako Allah planira, kako je on odlučio, kada na koji način to pobjeda mi očekujemo, mi trudimo, mi borimo, mi žrtvovamo za taj dan, ali bez žrtvovanja, bez truda nema neka uspje i ovo su prazne priče kako ljudi misli da ima Mahdi i običani Mesija pojavi i odjednom oni će donesiti jedna velika promjena u svijetu, kao sa silom oni bi napravili muslimani. Ovo je potpuno pogrešno vjerovanje, ovo su vjerovanje protiv Božje postupak, protiv Božje sunnet. Allah uvijek govorio da on ne mešava, on kaže nema prisile u vjere, on kaže ko hoće da vjeruje, ko hoće da odbija,
onda kako može da ima Mahdi ali običani Mesija dođe i sa silnom širi islam i to znači njegova prvi korak onda faktički postane bude protiv učenja Kurana i ja mislim ovo samo već objašnili taj stvar ili ako vama ne bude jasno može slobodno opet pitati. Assalamu alaikum.